Pandemija virusa korona usporila je stečajni postupak u Bijeljinskom žitoprometu. Planirane aktivnosti odložene su za nekoliko mjeseci, izjavio je za televiziju Arena Miloš Stevanović, pravni zastupnik u AD žitoprometu, gostujući u nedjeljnom izdanju emisije Panorama. On kaže da je ideja bila da se kroz stečajni postupak stvore uslovi da preduzeće nastavi sa radom, te da se u maju i junu mjesecu izvrši otkup poljoprivrednih proizvoda, međutim zbog sveukupne situacije to se nije dogodilo. Ipak, kako navodi potencijalni investitor, preduzeće Pavgord od ove namjere neće odustati, a do sada je uložio i značajna sredstva. Do sada, kroz otkup potraživanja, s obzirom da je Pavgord vlasnik većine potraživanja u Skupštini povjerilaca, uloženo je nekih sigurno 4-5 milijuna maraka. Ono što mogu sa ponosom da saopštim vama i vašim gledaocima je da smo nedavno kupili sve dugove koji se tiču Poreske uprave i Fonda zdravstvenog osiguranja, Fonda PIO. Tako da u ovom momentu za sve radnike koji su otišli, koji su bili u radnom odnosu u momentu kada je otvoren stečaj, su uplaćeni svi porezi i doprinosi, što je zaista velika stvar i rijetko se dešava da za firme koje odu u stečaj da se sve to zaokruži. U ovom momentu radnici će moći, znači, da uživaju sva ona prava koja im pripadaju po zakonu i isto tako moći će da primaju od biroa za zapošljavanje onaj redovni mjesečni paušal. Ovim smo željeli kao investitor da pokažemo da je to ozbiljna kompanija, da je kompanija koja ima velike planove za žitopromet i sigurni smo da ćemo sljedeće godine uspjeti da postavimo stvari na noge, da krene se u otkup poljoprivrednih proizvoda. Pokretanje proizvodnje i nastavak rada je i želja radnika. Pavgord želi da ponudi svim ljudima koji su davali dobar doprinos u kompaniji nazad radna mjesta i mislim da će to biti jedna dosta dobra i kvalitetna priča i vratit će žitopromet, ali isto tako i grad Bijeljinu na mjesto koje mu pripada, a to je da bude regionalni lider kad je u pitanju poljoprivredna industrija. U utorak 21. jula zakazano je novo ispitno ročište u Privrednom sudu u Bijeljini u stečajnom postupku žitopromet. Tu ćemo imati još jedno ispitno ročište za eventualno pristigla potraživanja, da vidimo koji je njihov status, na koji će način biti razriješena, ali postupak ide dalje i kako stoje stvari, znači firma će se vrlo brzo vratiti na noge. Kompanija Pavgord zainteresovana je za kupovinu Bijeljinske šećerane. Otkupljena su potraživanja radnika koje zastupa advokat Faik Mukić, tako da ova kompanija ima većinu u Skupštini povjerilaca. Dodaje da zbog trenutne situacije uzrokovane pandemijom virusa korona ne može da se održi Skupština povjerilaca. Kako ističe Stevanović, ova kompanija učestvovaće na sljedećoj licitaciji za otkup imovine fabrike šećera. O ovim, ali i drugim temama, kao što su projekat gasifikacije Bijeljine, mogućnošću kandidature Stevanovića za gradonačelnika Bijeljine, migrantskoj krizi, ali i drugim temama, opširnije gledajte u emisiji Panorama sutra o 20 časova na programu Televizija Arena.